Održavanje referenduma u Republici Srpskoj imaće ozbiljne posljedice po Bosnu i Hercegovinu i region, izjavio je visoki predstavnik Valentin Incko, koji je optužio predsjednika Milorada Dodika da se igra vatrom. Inckova izjava izazvala je reakcije i u Srbiji, odakle mu je rečeno da prestane da prijeti Republici Srpskoj. Idemo do Palate Republike. Vladimire, reagovao je predsjednik Srpske, ali i ruski ambasador koji je pozvao Incka da ne koristi bonska ovlašćenja. Vatrom se igra onaj koji je inicirao pitanje pred Ustavnim sudom, znajući kakve će biti posljedice, stavi predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika Incku, koji svoj poziv pravda potrebom da se očuva mir i stabilnost u BiH i regionu. Zanimljiv odgovor daje ambasador Rusije u BiH Petar Ivancov, odgovorio mu je i potpredsjednik vlade Srbije Nebojša Stefanović. Više o tome šta su rekli pogledajmo u prilogu. Na tvrdnju Bakira Izetbegovića da Srpska ima pravo da slavi Dan Republike, ali da to ne može biti 9. januar, Dodik je odgovorio da je 9. januar 9., a ne 10. ili nekog drugog datuma. Nema srednjeg puta, ne može. Na 9. nema kompromisa. 9. je 9. To ne može biti 10. ne može biti 8. ne može ništa biti. Samo može biti 9. Inckova izjava nije iznenađenje, jer je on odavno u službi sarajevske politike, rekao je Dodik. Ako ima imalo poštenja, korektnosti i ako želi iko da bude ovdje pravično, onda bi morali da kažu da ovo što je urađeno putem pritisaka na Ustavni sud, putem odluke stranaca, da je to igranje vatrom, a ne nešto drugo. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je da Srbija trpi velike pritiske zbog referenduma, ali i da Srbija ostaje privržena Republici Srpskoj. Valentin Incko treba da prestane da prijeti Republici Srpskoj, poručuje potpredsjednik vlade Srbije Nebojša Stefanović. Njegov posao je da obezbijedi stabilnost BiH, ne da svojim izjavama i činjenjem doprinosi nestabilnosti i porastu tenzija. Ambasador Rusije u BiH Petar Ivancov savjetovao Incka da ne koristi bonska ovlaštenja, jer nije rješenje da se referendum zabrani. To, kaže, ne rješava uzrok problema, već samo posljedice. Uzrok je, navodi Izetbegovićeva apelacija iz 2009. kada Incko bio suzdržan. Da je tada ukazao na moguće probleme koji mogu proisteći iz toga, danas možda ne bismo imali pitanje referenduma, a sastanak ambasadora na tu temu ne bi se ni desio. Sada je ostalo jedino da se referendum provede i da se Ustavni sud, ali i međunarodna zajednica, uvjere kako ljudi u Srpskoj vide to pitanje. Ne može se očekivati samo od Republike Srpske da učini korak unazad, kada je riječ o referendumu, kazao Ivancov, već to treba da urade oni koji su inicirali cijeli proces i koji bi trebalo da povedu dijalog sa liderima u Republici Srpskoj i međunarodnom zajednicom.